U novom izdanju emisije Specijal govorimo o trećem samitu energetike Trebinje 2022. koji je održan od 16. do 18. marta. Na samitu je u 10 odvojenih panela učestvovalo oko 70 vodećih stručnjaka iz zemlje i regiona. Emisija Specijal u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo u petak 18. marta od 20 časova.